20. avgusta u Zavidovićima održan je turnir u streljaštvu u povodu Dana Zeničko-Dobojskog kantona. Ovaj dan obilježava se 29. avgusta, na datum pisanja povelje Kulina Bana Dubrovčanina 1189. godine, ali kako toga dana i grad Visoko obilježava svoj dan. Visoki streljaški klub će također upriličiti određene aktivnosti, pa je Streljaški savez Zeničko-Dobojskog kantona ovaj turnir održao nešto ranije. Streljaški savez Zeničko-Dobojskog kantona već nekoliko godina obilježava dan Zeničko-Dobojskog kantona. Kao što su već prethodnici rekli, da je ugodna atmosfera, da su obezbijeđene sve stvari, mogućnost da se ovo takmičenje sprovede onako kako to i kanton zaslužuje, onako kako i savez Zeničko-Dobojskog kantona to zaslužuje. Mi kao savez smo uzeli na sebe da isfinansiramo ovaj dio takmičenja, znači tu obezbijedili smo tople, odnosno obezbijedili smo napitke, obezbijedili smo hranu za naše takmiče učesnike i obezbijedili smo pehare i medalje i diplome za najuspješnije koji danas budu na ovom takmičenju. Otvorenju turnira u streljaštvu prisustvovao je predsjednik Streljačkog saveza Bosne i Hercegovine Saki Plančić. Također prisutnima su se obratili kantonalni ministri privrede Samir Šibonjić i unutrašnjih poslova Benjamin Sinanović. Danas je prisutno dosta djece ovdje sa teritorije Zeničko-Dobojskog kantona, što mi je vrlo drago da imamo naše omladine, koja djevojaka i momaka koji se bave jednim ovakvim sportom. Naravno, ovo je vrlo jedan human sport, sport koji nije, evo da kažem, oružje današnje koji izaziva probleme u svijetu, nehumano, jel, vatreno oružje, i drago mi je i potičem ovako jedno druženje i bavljanje ovim sportom da bi naša omladina išla pravim putem, odgajala se na ispravan način, a ne onako kako bi sutra dovelo evo i društvo u opasnost. Domaćin takmičenja bio je Streljaški klub Zavidovići. Streljaški savez Zeničko-Dobojskog kantona čini 11 klubova, a na ovom turniru učešće uzelo njih 6. Imamo naš Streljaški klub Zavidovići, Streljaški klub Sretno Hakanj, US 20. juni i Moštre, Streljaški klub Visoki, Tešanj i čini se Olovo. Trenutno je sve jako fino, družimo se, hvala Bogu, ozljeda nema, što je najbitnije od svega. Tu smo da obilježimo taj dan mi kao strijelci, kao eto, mladi ljudi, da se okupimo i da se družimo svi. To je većinom predrasuda, zapravo ima više djevojaka u našem klubu barem. Ja sam počela 2021. godine i tako, eto, to otprilike možda pa 2 godine se bavim tim sportom. Stvarno je prije svega društvo i baš je onako stvarno prelijepo iskustvo. Obzirom da je sezona godišnjih odmora, dosta naših takmičara i članova su na godišnjim odmorima, tako da nisam imao veći odziv. Međutim, ovo što je došlo, takmičenje je vrlo kvalitetno i održava se sve u najboljem redu. Ja bih se samo zahvalio svim takmičarima, svim predstavnicima klubova, našem domaćinu, Streljačkom klubu Zavidović, koji je ustupio svoje prostorije i svoje osoblje i svoj inventar, tako da, evo, kažem, zaista u jednom lijepoj atmosferi prošlo takmičenje. U pitanju je bilo takmičenje u standard vazdušnoj pušci, jednoj od vrsta oružja sa kojima se takmiči u ovoj olimpijskoj disciplini. Inače, mi koristimo i serijsku vazdušnu pušku i standard vazdušni pištolj u ovim kategorijama. Danas smo odlučili samo da se takmičimo u standard vazdušnoj pušci za sve kategorije. Znači, ekipu se takmiče, najbolji pojedinci, najbolja tri rezultata iz kluba se uzimaju kao najbolji i za najbolju ekipu su obezbijeđeni pehari za prvo, drugo i treće mjesto, medalje za prvo, drugo i treće mjesto i diplome za učesnike koji su učestvovali na današnjem takmičenju. U ekipnom plasmanu prvo mjesto je zauzeo Streljaški klub Visoko. U pojedinačnom plasmanu u muškoj kategoriji prvo mjesto je zauzeo Abdullah Mimić iz Visokog, dok je u ženskoj kategoriji najuspješnija bila Asima Halilović iz Tešnja.